Dela apostolska, 17. glava. U Solunu i Veriji. Prošavši Amfipolj i Apoloniju, dođe u Solun gdje je bila judejska sinagoga. Po svom običaju Pavle uđe k njima i u toku tri subote propovedaše im iz pisma, dajući im na znanje i izlažući da je trebalo da Hristos postrada i vaskrsne iz mrtvih i da je ovo Mesija, Isus, koga vam ja objavljujem. I neki od njih beku u to uvereni, pa pristaše uz Pavla i Silu, a isto tako i vrlo mnogo bogobojaznih Grka i nemalo uglednih žena. Ali Judeji pozavideše, uzeše neke zle, ulične ljude, okupiše gomilu i izazvaše gužvu u gradu, pa navališe na Jasonovu kuću i tražahu da ih izvedu pred narod. A kad ih tu ne nađoše, odvukoše Jasona i još neku braću pred gradske starešine vičući: ovi što su ceo svet uzbunili, došli su i ovamo, njih je Jason prihvatio. I svi ovi rade protiv carskih zapovesti, govoreći da je kralj jedan drugi, Isus. Uznemiriše tako narod i gradske starešine koje su ovo čule, i te kad su dobili jamstvo od Jasona i ostalih, oslobodiše ih. A braća odmah, još u toku noći, poslaše Pavla i Silu u Veriju, došavši tamo, oni uđoše u judejsku sinagogu. Ovi su bili plemenitiji od onih u Solunu, pa primiše reč sa svakom predusretljivošću, istražujući svakodnevno pisma, je li to tako. I mnogi od njih poverovaše, a od uglednih grčkih žena i ljudi nemalo. Ali kad solunski Judeji doznaše da je Pavle i u Veriji objavio reč Božju, dođoše i onamo, pokrenuše i uzbuniše svetinu. Na to braća odmah otpratiše Pavla da ide u primorje, a Sila i Timotej ostaše onde. Pratioci pak dovedeše Pavla do Atine, pa primivši nalog za Silu i Timoteja da što brže dođu k njemu, odoše. U Atini. A kad ih je Pavle očekivao u Atini, uzbudi se njegov duh u njemu, posmatrajući grad koji je bio pun idola. I raspravljao je sa Judejima u sinagogi i svakodnevno na trgu sa bogobojaznim ljudima koji su se tu našli. Neki od epikurejskih stoičkih filosofa sretoše se s njim, pa jedni govorahu: šta bi hteo ovaj brbljivac da kaže? A drugi: izgleda da propoveda tuđe bogove, jer je propovedao evanđelje o Isusu i o vaskrsenju. Najzad ga uzeše, odvedoše na Areopag i rekoše: možemo li da doznamo kakva je to nova nauka koju ti kazuješ? Puniš nam uši nečim čudnovatim, hoćemo dakle da znamo šta je to. A svi Atinjani i stranci među njima imali su vremena samo zato da neku veću novost kažu ili čuju. Tada Pavle stade nasred Areopaga i reče: Atinjani, po svemu vidim da ste vrlo pobožni. Prolazeći naime i posmatrajući vaše svetinje, našao sam i jedan žrtvenik na kojem je bilo napisano: nepoznatom Bogu. Što vi dakle nepoznajući poštujete, to vam ja objavljujem. Bog koji stvorio svet i sve što je u njemu, kao gospodar neba i zemlje, ne stanuje u rukotvorenim hramovima, niti prima službe od ljudskih ruku, kao da ima potrebu za čim, pošto sam daje svima život i dah i sve. On je također učinio da sav ljudski rod potiče od jednog čoveka i da se nastani po svoj zemlji,
postavio je određena vremena i granice njihovog nastanjivanja da traže Boga, ne bi li ga kako napipali i našli, pošto on nije tako daleko ni od jednog od nas. Jer u njemu živimo i mičemo se i jesmo, kao što su i neki od vaših pesnika rekli, i mi smo njegov rod. I pošto smo rod Božji, ne treba da mislimo da je božanstvo kao zlato ili srebro ili kamen, kao tvorevina ljudske umetnosti i zamisli. Ne gledajući dakle na vremena neznanja, Bog sada nalaže ljudima da se svi svuda pokaju, jer je on postavio dan u koji će po pravdi suditi celom svetu preko čoveka koga je odredio, pruživši svima pouzdanje time što ga je vaskrsao od mrtvih. A kad su čuli za vaskrsenje iz mrtvih, jedni su se rugali, a drugi rekoše, čućemo te drugi put o tome. Tako Pavle ode od njih. Ipak neki ljudi pristaše uz njega i poverovaše, među kojima beše i Dionizije Areopagit, žena po imenu Damara i drugi s njima.